Dobar dan, moje ime je Đorđe Dimitrijević, radim u Narodnoj banci Srbije kao direktor odeljenja za operacije na otvorenom tržištu u okviru sektora za monetarne i devizne operacije. Danas ćemo govoriti o investicionom rejtingu Srbije i zašto je važan za ekonomiju zemlje i građana. Kreditni rejting države odražava procenu njene sposobnosti da ispunjava svoje finansijske obaveze, odnosno da otplaćuje svoje dugove. Stoga, kreditni rejting je jedan od ključnih pokazatelja kojim se služe investitori prilikom donošenja odluke da ulože u određenu zemlju. Bilo da se radi o otvaranju fabrike, odnosno o stranim direktnim investicijama, ili o kupovini državnih obveznica, odnosno portfolio investicijama. S obzirom na to, viši nivo rejtinga ukazuje da država ima snažan kapacitet da redovno izmiruje svoje obaveze, da ulaganja u takvu državu nose niži rizik za investitore, zbog čega je ona bolje pozicionirana na globalnoj investicionoj mapi. Sve ovo na kraju vodi većem prilivu investicija, nižim troškovima zaduživanja, uz niz pozitivnih efekata po ekonomski rast, zaposlenost i životni standard građana. Tri vodeće rejting agencije u svetu su Moody's, Standard & Poor's i Fitch. One prilikom donošenja odluka o kreditnom rejtingu za državu uzimaju u obzir veliki broj prvo ekonomskih indikatora, poput bruto domaćeg proizvoda, inflacije, performansi na tržištu rada, zatim uzimaju u obzir procenu adekvatnosti vođenja monetarne i fiskalne politike, pokazatelje zaduženosti, stepen razvijenosti lokalnih institucija, geopolitičke faktore i niz drugih faktora. Koliko je pojedinačni pokazatelj važan za određenu rejting agenciju zavisi od specifičnosti metodologije koju rejting agencija koristi u svojoj proceni. Skala kreditnih rejtinga obuhvata 22 različita nivoa rejtinga, pri čemu kreditne rejtinge uopšteno možemo podeliti u dve osnovne grupe, rejtinzi investicionog ranga, odnosno investment grade koji obuhvataju 10 najviših nivoa rejtinga i rejtinzi neinvesticionog ranga, odnosno non-investment grade koji obuhvataju 12 nižih nivoa rejtinga. Kreditni rejting naše zemlje je u poslednjih 10 godina povećan za 3 nivoa, a trenutno se nalazimo na korak, odnosno samo jedan nivo ispod investicionog ranga, čije dostizanje bi predstavljalo značajan kvalitativni skok za našu zemlju. Narodna banka Srbije je usmerenija nego ikada, upravo u nameri da Republika Srbija stekne status zemlje sa kreditnim rejtingom investicionog ranga. Ispunjenje ovog cilja je veoma važno jer bi generisalo niz pozitivnih efekata po našu ekonomiju i građane. Prvo, smanjenje premije rizika naše zemlje, što bi automatski značilo smanjenje premije rizika za sve ostale ekonomske učesnike. Drugim rečima, to bi omogućilo povoljnije uslove finansiranja kako za državu, tako i za domaća preduzeća i nas građane. Zatim, povećanje atraktivnosti naše zemlje za ulaganje. To bi omogućilo dodatni priliv kapitala u našu zemlju, povećanje obima investicija uz proširenje baze investitora koji ulažu u našu zemlju, jer bismo na taj način privukli i one najkonzervativnije investitore koji ulažu isključivo u zemlje investicionog ranga. Na kraju, bolji uslovi finansiranja i povećanje investicija vodilo bi ubrzanju ekonomskog rasta uz kreiranje novih radnih mesta i kao rezultat rast životnog standarda. Srbija već godinama beleži odlične rezultate na svim ključnim poljima koje se uzimaju u obzir prilikom ocene kreditnog rejtinga, što ističu i same rejting agencije, ali i međunarodne institucije poput Međunarodnog monetarnog fonda prilikom davanja svojih ocena za našu zemlju. Međutim, na kreditni rejting utiču i drugi globalni faktori na koje Srbija ne može da utiče, a čije ekonomske efekte na državu rejting agencije procenjuju. Primjer iz prethodnih godina su pandemija, sukob u Ukrajini i drugi geopolitički izazovi. S obzirom da su sve zemlje u svetu u prethodne 4 godine se suočile sa delovanjem višestrukih kriza, Agencija za kreditne rejtinge trenutno poseban fokus stavljaju na to kako su države reagovale u ovakvim kriznim okolnostima, kao i na otpornost koje su njihove ekonomije pokazale na šokove iz međunarodnog okruženja. U prethodne 3 godine, uprkos delovanju navedenih kriza, ekonomija Srbije pokazala zavidan stepen otpornosti na eksterne šokove. Navedeno je ostvareno zahvaljujući koordinisanom delovanju monetarne i fiskalne politike, čime je prvo očuvana makroekonomska stabilnost uz sve dinamični privredni rast. Očuvana je stabilnost deviznog kursa dinara prema evru, dodatno su uvećane devizne rezerve, beleži se opadajući trend učešća javnog duga u BDP-u i zabeležen je rekordan priliv stranih direktnih investicija. Ovakvi rezultati pokazuju da je uticaj rizika iz međunarodnog okruženja na domaći sistem bio ograničen, a ekonomija se pokazala otpornijom na globalne šokove.
Zbog toga imamo razlog da verujemo i budemo optimisti da bi Republika Srbija u skorijoj budućnosti mogla da stekne investicioni nivo kreditnog rejtinga, što prema mišljenju brojnih međunarodnih investitora koji ulažu u obveznice naša zemlja već zaslužuje. Pored navedenog, pravo da tako razmišljamo daje nam i činjenica da je rejting agencija S&P već u dva navrata, 2019. i 2021. Srbiji dodeljivala pozitivne izglede za povećanje rejtinga na investicioni nivo, kao i da su, nakon određene pauze usled globalnih neizvesnosti, rejting agencije tokom protekle godine već davale pozitivne rejting ocene brojnim ekonomijama.